Predlog vlade Republike Srbije Međunarodnom monetarnom fondu je da za sad građani ne plaćaju akcizu na struju, što bi značilo da ona, odnosno struja, tokom leta poskupi, ali upola manje nego što je planirano. Ideja je bazirana na činjenici da su fiskalni rezultati za prva 4 mjeseca mnogo bolji od očekivanih i projektovanih. Prema ovom planu, vlada bi u Skupštinu tokom juna uputila izmjene zakona o akcizama, odnosno predvidjela bi uvođenje ovog novog nameta na električnu energiju, s obzirom na to da je postojanje ove dažbine u skladu sa procesom usklađivanja našeg zakonodavstva sa evropskim. Međutim, akciza na struju bila bi do daljeg nula ili minimalnih oko 60 dinara, odnosno 0,5 eurocenti. Ukoliko komisija ne prihvati ovaj predlog, onda bismo s akcizom koja bi bila oko 7,5% išli odmah, a poskupljenje kilovata bismo pokušali da odložimo do naredne godine, kažu nadležni. Prva varijanta bi prema predlogu iz Nemanjine značila da bi kilovati za građane poskupili 7-8% za iznos koji ide EPS-u. Da podsjetimo, memorandumom o ekonomskoj politici, a koji je sastavni deo našeg sporazuma sa Međunarodnim monetarnim fondom, predviđeno je da struja poskupi za 15%. Ideja je bila da pola iznosa ide EPS-u, a da polovina bude uplaćivana direktno u budžet kroz akcizu. Da li će se novi predlozi vlade ostvariti, znaćemo 12. maja kada se okončaju pregovori Srbije sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda o prvoj reviziji aranžmana koji je na snagu stupio u februaru ove godine. Predstavnici fonda su već nekoliko dana u Beogradu, a sutra plenarnim sastankom u Centralnoj banci, kome će u ime fonda predsjedavati Zuzana Murgasova, šefica misije, i guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković u ime Srbije, počinju i razgovori na najvišem nivou. Misija fonda u Beograd dolazi, kako nezvanično saznaju mediji, nezadovoljna činjenicom da vlada nije sprovela poskupljenje struje već od 1. aprila. Na nedavnim susretima u Vašingtonu, na kojima je bio ministar financija Dušan Vujović, više puta ponovljeno je da nije dobro da Srbija već na početku važenja aranžmana ne realizuje dogovoreno, jer to utiče na kredibilitet sporazuma. Međutim, postignuta je saglasnost da se tokom majske revizije u sklopu pregovora o sporazumu o finansijskom restrukturiranju EPS-a, koji bi na snagu trebalo da stupi 1. juna ove godine, još jednom razgovara i o ceni struje. Uvođenje akcize na struju deo je našeg usaglašavanja sa Evropskom unijom. Veći broj država ima akcizu na struju, ali uglavnom minimalnu od 0,5 eurocenti uz veliki broj izuzetaka koji znače da građani uglavnom i ne plaćaju taj namet.